Istraživanja efekata korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje pokazala su da se rizik od saobraćajne nezgode prilikom korišćenja mobilnog telefona povećava najmanje 4 puta, navedeno je u saopštenju. Pri brzini od 50 km na čas za samo 2 sekunde vozilo pređe oko 28 metara. Uzimajući u obzir da je barem 2 sekunde potrebno da se na ekranu telefona vidi pošiljalac poruke ili pozivalac, vozač će skoro, na slepo, preći oko 28 metara. Na osnovu istraživanja koje se sprovodi u 39 država širom sveta, u Srbiji je 36,9% vozača prijavilo da je makar jednom koristilo mobilni telefon iz ruke za razgovor, odnosno 25,5% je prijavilo da su koristili telefon za pisanje poruka i pregledanje sadržaja na društvenim mrežama. Na osnovu samoprijavljenog ponašanja učesnika u saobraćaju može se zaključiti da je 1/3 vozača koristila mobilni u toku vožnje za razgovor i 1/4 za pisanje poruka ili društvene mreže. Zakonom o bezbednosti saobraćaja propisano je da vozač ne sme da koristi telefon ili druge uređaje za komunikaciju ako nema ili ne koristi opremu koja omogućava telefoniranje bez angažovanja ruku za vreme vožnje. Novčana kazna za taj prekršaj iznosi 10.000 dinara.